evo stisnuli smo start i poslije kad uđemo normu, samo dio lopta. Evo već snima, sad već snima, ne moraš ništa djelati, samo... Thank you.
Thank you.
Thank you.
Nije
to. Thank you.
sad jedan. Thank you.
3 minuta ima prvo poluvrijeme. Pa katastrofa su igra. Super bravo! Ja, trebao gol biti nije. Nije. O, ima. Sada ne bi baš se dalo reći, ali imaju golman za gol. Ne brani Ilija. Evo, sad bi moglo biti 3-2, sa onih kuća ovaj, ide 7 metara, 9. Sa 9 metara, nije sa 7. Ako dade gol, to je 3-2 za vid za nas. Tomi. Tomas je gol, pitao. Tomas.
Exemplo.
Sad ću iskrati.